Demokratska stranka i fondacija dr. Zoran Đinđić organizuju po osmi put takmičenje u besedništvu, čije će se kvalifikacije ove godine održati u osam gradova Srbije, a završno nadmetanje zakazano je 11. marta u Beogradu, dan uoči obeležavanja desetogodišnjice ubistva nekadašnjeg premijera Srbije. Srbije će biti bolje nego što jeste ako svi mi budemo bolje nego što jesmo. I ta tema daje mogućnost mladim ljudima da na ovom takmičenju iznesu svoje viđenje stanja u državi i da iznesu svoje, prosto svoje stavove. Takmičenje je otvoreno za sve mlade ljude od 18 do 30 godina i oni mogu svojim učestvovanjem ovde da iskoriste tu priliku što će pred publikom moći da možda i pridobiju podršku za neka svoja razmišljanja koja u ovoj državi trenutno nisu aktuelna. Kvalifikacije u Subotici bit će održane na sceni Narodnog pozorišta u nedelju 3. marta, a za sada je učešće potvrdilo 5 govornika. Svi zainteresovani mladi ljudi od 18 do 30 godina koji pripreme besede dužine do 4 minuta treba da se prijave najkasnije 48 sati pre zakazanih kvalifikacija. Prijavljivanje takmičara vrši se na sajtu Demokratske stranke ili svakog dana lično u prostorijama Gradskog odbora Demokratske stranke u ulici Matka Vukovića broj 8.